Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić istakao je da je gradska uprava sa zadovoljstvom izdvojila sredstva za kupovinu novih knjiga i najavio da će se ovakav vid podrške biblioteci nastaviti i u buduće. Mi ne radimo ovo prvi put, prije par godina smo uradili na sličan način. Mi zaista cijenimo to što je naša biblioteka najbolja u regionu, najbolja gotovo u čitavoj Bosni i Hercegovini, a pogotovo u Republici Srpskoj, veliki broj čitalaca ima. I zbog toga direktor i mi pratimo koji su naslovi koji se često traže, šta je to neophodno da poboljšamo ponudu prema našim čitaocima i evo, mi smo došli do ovih naslova i ovih knjiga i sa zadovoljstvom smo izdvojili 2000 maraka da kupimo ove naslove. Nadam se da će to pomoći i neće to biti jedino, neće biti posljednje, zato što zaista želimo tamo gdje ima interesa, gdje hoće ljudi da dolaze, da im pomognemo i da obezbedimo naslove koje se traže. Jovan Cvjetković, direktor biblioteke, ocenio je donaciju kao najprigodniji dar za dan bibliotekara koji se održava 9. oktobra. Mi uglavnom pratimo potrebe naših korisnika i sve ono što naši korisnici traže, mi to pokušavamo da i obezbijedimo. Ja sa ovom prilikom zahvaljujem gradonačelniku gospodinu Mići Mićiću i predstavnicima gradske uprave na ovom izuzetno vrijednom poklonu, jer ono što mogu reći povodom obilježavanja dana bibliotekara je da ukažemo na važnost knjige i čitanja, jer se samo na taj način može sačuvati i kulturni identitet jednog naroda. Narodna biblioteka Filip Višnjić je 2009. godine imala 3000 članova i oko 40.000 poseta, dok je 2019. godina završena sa više od 10.000 članova i oko 200.000 poseta.